Ministre, ja se slažem s vama, ali vi ste sami naveli u zakonskom predlogu da ćete sačiniti formu na osnovu koja će se dostavljati ti podaci. Oni imaju već, poreski obveznici već imaju formu koja se tiče obračuna samog, ali oni će morati sada prave novu formu i novi modul softverski da bi mogli da vam isporuče novi dokument. Ja o tome govorim. A što se tiče Phantom firmi, ja sam o tome govorio kod prethodnog amandmana, o tome da je na kraju prošle godine gotovo 60 milijardi dinara bilo utaje poreske, upravo zato što nismo na pravi način kontrolisali firme koje su zatim brisane iz evidencije. Tu su i Phantom firme. Mislim da u tom smislu nemamo pravu reakciju kao država i tu recimo treba da tražimo uštede i bolju efikasnost, a ne na strani poreskih obveznika. Hvala.